Prijemu povodom Dana nezavisnosti i oslobađanja Kuvajta prisustvovale su brojne ličnosti iz javnog života, predstavnici vjerskih zajednica i značajnih državnih i međunarodnih institucija. Predsjednik fondacije Hadži Nadžija Karabegović Agušević, Ruždija Agušević, ističe da ovo potvrđuje sve veći ugled ove fondacije u zemlji. Sve čvršće veze sa zemljama u inostranstvu, ali i brojne studijske ponude za mlade članove fondacije. Fondacija ima tretman širenja, studiranja u inostranstvu, tako da imamo puno ponuda da naši studenti studiraju i na drugim univerzitetima, ne samo na univerzitetima u Srbiji, nego i u drugim. Mi smo to uradili, postali, a imamo te djeci i dalje da šaljemo. Već je bilo predivno i na naše veliko zadovoljstvo ovako posjetiti jednu prijateljsku i bratsku zemlju je nešto posebno zaista. Hvala im puno još jednom. Drago nam je što nas toliko uvažavaju i počastvovani smo njihovim pozivom. Agušević je uvjeren da će fondacija svojim humanitarnim radom i saradnjom sa velikim humanitarnim organizacijama predstavljati svoj grad i svoju zemlju u najboljem svjetlu.